Pšenica bi trebalo da se poseje do 25. oktobra prema agrotehničkom roku, ali u uslovima ako su početkom, odnosno sredinom novembra, već niske temperature sa snežnim pokrivačem. U takvim uslovima, sa zimom koja dolazi sredinom novembra, pšenica bi trebala da uđe u fazu početka bokorenja, kada je u čvoru bokorenja koncentracija šećera najveća i kada je ona najviše otporna na niske temperature. Međutim, u posljednjih dve decenije svedoci smo toga da je oktobar topao, pa zatim novembar također, pa čak i u decembru imamo slučaj da srednje dnevne temperature idu preko 15 stepeni. Iako je teoretski optimalni rok za jesenju setvu prošao, posmatrajući vremenske uslove i klimatske promjene, još uvek nije kasno. Zbog čestih i obilnih padavina u posljednjih mjesec dana, na pojedinim parcelama u Staropazovačkoj opštini nije bilo moguće uraditi predsetvenu pripremu. Ovdje je pribegnuta predsetvena priprema u vidu takozvane redukovane obrade, gdje se izostavilo setveno oranje, već se biljne ostaci uništavaju u vidu dva, odnosno tri tanjiranja, čime se usitnjavaju biljni ostaci i stvara određena setvena struktura kako bi seme pšenice dobilo ono što je treba za početak lijanja i nicanja. Dobri preduslovi ove godine za pšenicu, ječam i raž su soja i suncokret jer ostavljaju manje biljnih ostataka. Na proizvodnim parcelama Delta Agrara ove sezone će pod ozimim strninama biti 833 hektara, a do sada je posejano svega oko 40% planiranih površina. Slično je i na individualnom sektoru. Vlage u setvenom sloju zemljišta ima dovoljno, a sada bi pogodovao period sunčanog vremena kako bi sejalice nesmetano mogle ući u njive i završiti planiranu jesenju setvu.